Peter Britton Tobin bio je škotski serijski ubica i silovatelj. Osuđen je za tri ubistva koja je počinio između 1991. i 2006. godine. On je od strane sudskog psihologa identifikovan kao psihopata, a zatvorskom psihijatru je tvrdio da je ubio 48 osoba. Zbog tih navoda, policija je pokrenula operaciju Anagram. Ova operacija bila je državna policijska istraga o Tobinovom životu i kretanju. Istraga je počela 2006. godine, nakon njegove prve presude za ubistvo. Smatralo se da bi Peter Tobin mogao biti povezan sa ubistvima Bible Johna kasnih 1960. godina, jer je počinilac ostao neidentifikovan. Peter Britton Tobin rođen je u Johnstonu u Škotskoj 27. avgusta 1946. godine kao najmlađe dete u porodici. Imao je četiri starije sestre i tri starija brata. Od ranog detinjstva bio je teško dete i 1953. godine sa samo 7 godina poslat je u odobrenu školu. Odobrene škole to je vrsta rezidencijalne ustanove u Velikoj Britaniji u koju sud može da pošalje decu i adolescente, obično zbog počinjenih prekršaja, ali ponekad i zato što se smatra da su van roditeljske kontrole. Ove škole su napravljene po uzoru na obične internate. Kasnije se navodno pridružio Francuskoj legiji stranaca, ali je dezertirao. U mladosti je odslužio kaznu u Borstalu zbog krađe, a 1970. godine osuđen je i zatvoren u Engleskoj zbog provale i falsifikovanja. Nakon odslužene zatvorske kazne, Peter Tobin se preselio u Brighton, gde se u avgustu 1969. godine oženio svojom 17-godišnjom devojkom, Margaret Louise Robertson Mounty, koja je radila kao službenica i daktilografkinja. Razveli su se nakon godinu dana, a već 1973. godine Tobin se ponovo oženio lokalno medicinskom sestrom, 30-godišnjom Silvijom Jeffries. Njih dvoje su dobili sina i ćerku, koja je umrla brzo nakon rođenja. Ovaj drugi brak trajao je do 1976. godine, kada je Silvija otišla od njega sa njihovim sinom. Nakon neuspelog drugog braka, imao je vezu sa Kathy Wilson i venčali su se 1989. Dobili su sina godinu dana potom. Sa svojom trećom ženom 1990. godine preselio se u Budgate, a iste godine je Kathy napustila Tobina i vratila se u Englesku sa detetom. Sve tri njegove žene su kasnije ispričale slične priče. Zaljubile su se u šarmantnog, dobro obučenog psihopatu, koji je vrlo brzo postao nasilan i pokazivao sadističku crtu tokom njihovih brakova. U maju 1991. godine Tobin se vratio u Englesku, a 1993. preselio se u Havant u Hampshireu da bi bio blizu svog mlađeg sina. Njegov prvi zabeležen napad desio se 4. avgusta 1993. kada je napao dve 14-godišnje devojčice u svom stanu u Leith Parku u Havantu. Devojčice su došle kod Tobinovog komšije koji nije bio kod kuće, pa su pokucale kod Tobina i pitale ga da sačekaju kod njega. On ih je naravno pustio, ali ih je pod pretnjom nožem terao da piju jak alkohol, jabukovaču i votku. Zatim ih je silovao obe, a jednu od njih je izbo nožem u prisustvu svog mlađeg sina. Nakon silovanja i maltretiranja, uključio je plin i ostavio ih u stanu misleći da su mrtve. Ipak, obe devojčice su preživele, pozvale policiju i opisale napadača. Da bi izbegao hapšenje, Tobin se pridružio Isusovom društvu, verskoj sekti, pod lažnim imenom. Kasnije je uhvaćen u Brightonu, nakon što je tamo pronađen njegov automobil. U sudu Winchesteru se 18. maja 1994. godine izjasnio krivim za silovanje i pokušaj ubistva, te je dobio kaznu od 14 godina zatvora. Iz zatvora je pušten 2004. godine, u dobi od 58 godina. U septembru 2006. godine
Tobin je radio kao crkveni majstor u crkvi Svetog Patrika u Andersonu u Glasgowu. Radio je i živeo pod imenom Pat McLaughlin, da bi izbjegao da bude otkriven, jer je bio upisan u registar nasilnih i seksualnih prestupnika nakon što je 1994. osuđen za silovanje i napad. Za Tobinom je izdat nalog za hapšenje u novembru 2005. nakon što se preselio bez obaveštavanja policije, ali nije bio otkriven sve dok nije postao sumnjičen za ubistvo Angelike Kluk u crkvi. Angelika Kluk radila je kao čistačica u crkvi Svetog Patrika, kada je nestala 24. septembra 2006. godine. Njen momak je prijavio nestanak ove studentkinje, koja je leto provela u Škotskoj da bi finansirala svoje studije jezika. Sumnja je ubrzo pala na trojicu muškaraca, uključujući i crkvenog majstora Pat McLaughlina. Angelika, koju je McLaughlin opisao kao svog malog šegrta, pomagala mu je da ofarba šupu tog dana kada je nestala. Ali nekoliko sati nakon što ga je policija ispitala, ovaj 60-godišnjak je nestao. Za nekoliko dana njegova slika je puštena u medije, a policija je dobila telefonski poziv koji je promijenio celu dinamiku istrage. Žena koja je pozvala policiju je rekla da je nestali osumnjičeni koristio lažno ime. Pat McLaughlin je osuđeni seksualni prestupnik, Peter Tobin, koji je bio van policijskog radara skoro godinu dana. Prilikom pretresa crkve, islednik je primetio nesavršenost na podu koja je otkrila otvor, podzemnu komoru veličine 70x45, u blizini ispovedaonice. Tu se nalazi Angelikino telo. Obdukcija je kasnije pokazala da je bila vezana, da su joj usta zatvorena, silovana je, pretučena komadom drveta i izbodena 16 puta u grudi. Forenzički dokazi su sugerisali da je još bila živa kada je stavljena u tu podzemnu komoru. Policija je njeno telo pronašla 29. septembra 2006. Divljaštvo napada sugerisalo je da ubica nije ubio prvi put. Detektiv koji je vodio istragu slutio je da je ubica verovatno namjeravao da premesti i zakopa telo. DNK pronađen na licu mesta proizvoje pod udaranju u nacionalnoj bazi podataka obaveštajnih službi Velike Britanije za Petera Tobina, koji je već bio osuđen za silovanje dve 14-godišnje devojčice. Nakon Angelikinog ubistva, Tobin se preselio u London, gdje je koristio drugo lažno ime u pokušaju da se sakrije, ali ga je u policiji prepoznala medicinska sestra, jer je njegova slika bila objavljena u medijima. On je doktorima u bolnici rekao da je montažer cevi James Kelly. Tobin je prvobitno uhapšen zbog kršenja uslova iz registra seksualnih prestupnika, što je policiji dalo vremena da izgrade forenzički slučaj protiv njega. Njegov DNK pronađen je na Angelikinom telu i na licu mesta. Ovaj DNK je povezan sa uzorcima uzetih sa sata i majice koju je nosio u bolnici. U martu 2007. godine počelo je suđenje Peteru Tobinu za ubistvo Angeline Kluk u Višem sudu u Edinburgu. Nakon 6 nedjelja suđenja, poroti je trebalo nešto manje od 4 sata da ga proglasi krivim. Presedavajući sudija, Lord Menzies, opisao je njegove postupke kao nehumane, a Tobina kao zlog čoveka i odredio mu doživotni zatvor sa uslovom da služi najmanje 21 godinu. U maju 2007. dobio je još 30 mjeseci zatvora zbog kršenja uslova registra seksualnih prestupnika i silovatelja. U junu 2007. godine, kuća u Badgateu, u kojoj je Tobi nekada živao, pretresena je u vezi sa nestankom 15-godišnje Vicky Hamilton, koja je posljednji put viđena 10. februara 1991. dok je čekala autobus idući kući za Reading, u blizini Falkirka. Policija je sumnjala da se Tobin preselio iz Badgatea u Margate nekoliko nedjelja nakon njenog nestanka. Istraga je kasnije dovela do forenzičke pretrage kuće početkom oktobra 2007. gdje je Tobin živeo ubrzo nakon što je napustio Badgate. Dana 14. novembra 2007. Lothian i Borders Police su potvrdili da su ljudski ostaci pronađeni u zadnjem dvorištu kuće u Irvine Drive-u bili ostaci Vicky Hamilton i Diane McNichol.
Tobinu je u novembru 2008. godine suđeno u Višem sudu u Dundeeu za ubistvo Vicki Hamilton. Optužba tužilaštva je prevazišla posredne dokaze da je Tobin živeo u dve kuće u Bathgateu i Margateu 1991. a dokazi su se sastojali od svedočenja očevidaca o sumnjivom ponašanju Tobina u Bathgateu, koji su uništili njegova alibi. Također, pronađeni su i otisci prstiju koji su ostavljeni na nožu pronađenom u njegovoj bivšoj kući, na torbici Vicki Hamilton, kao i na čaršafima u koje je bilo umotano njeno telo. Nakon suđenja koje je trajalo mjesec dana, Tobin je osuđen za ubistvo Vicki Hamilton 2. decembra 2008. godine. Ponovo je osuđen na doživotni zatvor, a sudija je tom prilikom rekao da je delo otmice i ubistva ranjive mlade devojke gnusan zločin, kao i činjenica da je Tobin pokušao na sve načine da izbjegne privođenje i tako je pokazao da nije sposoban da pristojno živi. Zbog toga je minimalan period koji mora da provede u zatvoru povećan na 30 godina. Tobin se žalio na ovu presudu u decembru 2008. ali je žalba odbačena u martu 2009. Drugo telo koje je pronađeno u zadnjem dvorištu kuće u ulici Irvine Drive u Margateu pripadalo je Dini McNichol, 18-godišnjoj devojci iz Tillinghama u Essexu, koja je posljednji put viđena živa 5. avgusta 1991. Tada je stopirala sa prijateljicom u povratku sa muzičkog festivala. Njih dve su ušle u kola nekog muškarca, a Dinina prijateljica je ostavljena na raskrsnici 8 na M25 u blizini Raygatea, dok je Dina McNichol ostala u autu sa vozačem. Nikada više nije viđena. Nakon njenog nestanka, redovno su podizana sredstva sa njenog računa na bankomatima. Ovo je izazvalo sumnju, jer su svi znali da je Dini trebao novac za dalje školovanje. Krajem 2007. godine, policija Essexa je ponovo otvorila istragu o nestanku Dine McNichol nakon ovih tragova, tačnije, nakon pronalaženja tela za koje policija kasnije potvrdila da je njeno. Optužnica za ovo ubistvo podignuta je 1. septembra 2008. a novo suđenje Tobinu počelo je u junu 2009. Ipak, suđenje je odloženo i porota je otpuštena sljedećeg mjeseca, nakon što je sudija presudio da Tobi nije sposoban da mu se sudi do operacije. Tako je suđenje nastavljeno 14. decembra 2009. godine. Nakon što odbrana nije ponudila nikakve dokaze, 16. decembra 2009. porota je proglasila Petera Tobina krivim za ubistvo Dine McNichol nakon većanja koje je trajalo manje od 15 minuta, a Tobin je dobio 3. doživotnu kaznu. Operacija Anagram pokrenuta je od strane policije 2006. godine, a pojačan rad započeo je u decembru 2009. nakon 3. Tobinove presude. Ova operacija imala je za cilj da uđe u trag Tobinovim kretanjima u prethodnih 2 decenije i mogućoj umešanosti u 13 nerešenih ubistava, uključujući i 3 žrtve neidentifikovanog ubice Bible Johna. Preko Homeless 2 baze podataka, policijske snage širom Velike Britanije bile su uključene u ovu operaciju. Istražujući mogućnost Petera Tobina sa desetinama ubistava i nestanka tinejdžerki i mladih žena, operacija Anagram dovela je do otkrića tela Vicki Hamilton i Dine McNichol. Veruje se da su od decembra 2009. godine detektivi širom Velike Britanije pratili do 1400 linija istrage. U okviru svojih obnovljenih istraga, policija je bila posebno zainteresovana da uđe u trag vlasnicima nakita koji je pronađen u njegovoj kući. Policija 2009. godine objavila fotografije 32 komada nakita koje je pronašla, a koji su bili u Tobinovom posjedu između 1991. i 2006. a vlasti su vjerovale da su to trofeji koji je Tobin prikupio tokom svoje kriminalne karijere. U julu 2010. godine objavljeno je da su službenici koji su radili na operaciji Anagram suzili pregled na 9 nerešenih ubistava i nestanaka. Operacija Anagram prekinuta je u junu 2011. pošto nije uspjela da identifikuje više žrtava. Ova operacija također istraživala i u nekim slučajevima opovrgavala veze između Tobina i drugih ubistava i nestanka
uključujući i ubistvo iz 69. godine, kada je 8. aprila nestala 13-godišnja devojčica dok je vozila bicikl između Metona i Rotona i od tada više nije viđena. Bilo je poznato da je Tobin redovno boravio na odmoru u ovom regionu. Poznato je da je često odlazio na praznična putovanja za vreme državnih praznika, a devojčica je nestala dan posle Uskrsa. Ovo ubistvo je pripisivano i Biblii Johnu, a policija Norfolka je 2009. godine saopštila da nije pronašla dokaze koji povezuju Petera Tobina sa nestankom ove devojčice ili sa bilo kojim drugim nerešenim slučajem u ovom okrugu. Potom, ubistvo iz 1971. kada je 37-godišnja medicinska sestra Dorotea Mehan nestala na putu kući nakon što je prisustvovala porodičnoj zabavi 28. februara. Ona je pronađena 6 nedelja kasnije, silovana i zadavljena, a njeno golo telo delimično je bilo zakopano u blizini mosta koji se proteže između železničke pruge i između ulice Clark i Avenije McClu u Renfrewu, gde je Tobin odrastao. Ovoj žrtvi su nedostajale odeća i tašna. Richard Kubro, koji je preminuo 2008. u 74. godini, osuđen je za Doroteino ubistvo 2. jula 71. Međutim, Kubro je negirao da je počinio zločin. Potom, ubistvo iz 1974. godine, kada je u avgustu pronađeno obezglavljeno telo nepoznate žene, za koju se veruje da je ubijena početkom avgusta. Njeno telo je pronađeno umotano u čaršav u blizini Swaffhama, Norfolk, 27. avgusta 1974. godine. Žena nikada nije identifikovana, ali je utvrđeno da je čaršaf u koji je bila umotana bio jedan od samo 6 čaršafa koje je prodala škotska kompanija između 62. i 68. I baš se znalo da je u tom periodu Tobin živeo u Glasgowu. Ovo ubistvo se uklapalo u njegov modus operandi, jer je Tobin također koristio plastičnu foliju da umota tela Vicky Hamilton i Dine McNichol i da sakrije telo Angelike Kluk. Poznato je da je koristio nož za komadanje žrtava, kao u slučaju Vicky Hamilton, a noge Dine McNichol su bile vezane na sličan način kao i noge ove nepoznate žrtve. Nakon Tobinovih osuda za ubistvo, telo je ekshumirano u neuspelom pokušaju da se identifikuje žrtva. Kasnije je policija Norfolka rekla da nema veze između ovog slučaja i Tobina, kao i da rade na teoriji da je žena bila seksualna radnica pod nadimkom Vojvotkinja, koja je nestala 74. godine. Još jedno ubistvo iz 1974. godine, kada je 30. avgusta 21-godišnja Pamela Exal nestala nakon što je otišla u šetnju plažom, kasno u noć. Pošto je Tobin boravio na odmoru u Norfolku, policija je kontaktirala njegove bivše supruge da pokuša da utvrdi kada i gde je posetio tu oblast, ali policija nije našla nikakve dodirne tačke i odbacila je vezu sa nestankom Pamele Exal ili bilo kojim drugim slučajem u Norfolku. Smatra se da je nakit koji je nađen kod Tobina u kući u operaciji Anagram sličan onome koji je nosila Pamela Exal kada je nestala. Ubistvo iz 1979. kada je 30. marta 17-godišnja Yvette N. Watson nestala sa odeljenja za mentalno zdravlje bolnice David Rice u Norwichu, gde se lečila od depresije. Od tada nije viđena živa. Policija Norfolka je 2009. godine saopštila da je istražila mogućnost da Yvette možda bila žrtva serijskog ubice Petera Tobina, ali nije pronašla nikakve dokaze. Međutim, odlomci iz njenog dnevnika uključuju zapis od ponedeljka 20. marta 78. godinu dana pre nego što je nestala, u kome se pominje gospodin Tobin. Ubistvo iz 1980. godine, kada je 16. juna 14-godišnja Patricia Patsy Morris nestala tokom pauze za ručak u svojoj školi u Feltamu, a kasnije je pronađena zadavljena u žbunju u blizini. Spekulacije u medijima da bi njeno ubistvo moglo biti povezano sa Tobinom pojavilo su se 2011. a njen otac je rekao da veruje da bi Tobin mogao biti odgovoran za ubistvo njegove kćerke. Iako je operacija Anagram navodno ponovo istražila njeno ubistvo, slučaj je kasnije povezan sa Levijem Belfieldom,
pošto je on navodno priznao njeno ubistvo 2008. Ubistvo iz 81. kada je u novembru 16-godišnja Pamela Hasti nađena mrtva, pretučena i silovana. Dok je išla prema kući koja se nalazila nedaleko od mjesta ubistva, napadač ju je zadavio konopcem nakon što ju je udario komadom drveta po glavi i odvukao u žbunje. Ovaj slučaj nije povezan sa Peterom Tobinom, iako je Johnston bio njegovo rodno mjesto. Peter Tobin je u zatvoru HM Edinburgh 1 1. jula 2005. godine u snu izrezan žiletom. Ostao mu je ožiljak veličine 20 cm niz lice i vrat. Njegov cimer iz ćelije, 31-godišnji dvostruki silovatelj Sean Moynihan, priznao je krivicu za napad i u oktobru 2015. je osuđen na još 32 mjeseca zatvora. Peter Tobin nekoliko puta je boravio u Kraljevskoj bolnici u Edinburgu zbog zdravstvenih problema. Preminuo je 8. oktobra 2022. u 76. godini života. Dana 16. oktobra 2022. godine njegov pepeo je razvejan po moru nakon što niko od njegove porodice ili rođaka nije želeo da preuzme njegov pepeo.